Na prepunom trgu Srđan Aleksića sinoć na turniru u basketu 3-3 u finalu sa 21-11 savladali su tim Armagedona iz Smederevske Palanke za koji su nastupili Zlatan Omanović, Darko Ronić, Edin Vesković i Milan Milošević. Najboljima na turniru u Novom Pazaru koji je bio prvi domaćin takmičenja pripala i novčana nagrada od 120.000 dinara. Odličan basket, fenomenalne ekipe i puno egzibicionih poteza viđeno je puni 9 sati koliko je trajao ovaj do sada neviđeni događaj u Novom Pazaru. Ovo je njihov najčoružija.
Nasije vode 3:2 u finalu.
4.
Jovanović zagazije, 10. prekršaj. Dva slobodna bacanja i lopta se smane. Ali ostalo je još samo 20 sekundi. Samo pritiska, samo pritiska. Drugo bolje, 17-13. Imaće lopta. Je zvanično završen, 19-13 pobjeda Polaka i Stutina, koji su šampioni prvog 3-3 Srbija turnira u Novom Pazaru. Publika se polako seli na tribine terena 1. Ajde si me odbrana Kragovičana od samog starta. Ovdje i dalje u posjedu Kostarca. Ali menica napad istekla, lopta nije dodirnula obruč. Čista rampa, kaže sudija. Ništa od ovog napada za Kragujevac. Prema čekom. Ova dvojka za 10 metara. Nešto od druge uvijek za Kragujevčane, pa za akciju napadu. Prvi prekušaj za Kragujevac, na u posljed za Kostarce. Yeah.
3x3 u samoj ekspanziji u svijetu. Ovoga puta grad Novi Pazar je domaćin, sportski savez organizator u saradnji sa Sajamskom ustanovom Pendik. Imamo puno ekipa iz inostranstva, puno ekipa iz Srbije, a ono što je nama najbitnije, dosta prijavljenih ekipa iz Novog Pazara, što je izazvalo oduševljenje kod publike. Nama je cilj da predstavimo Novi Pazar kao dobrog domaćina, dostojnog domaćina i kao grad sporta. Treće mjesto u konkurenciji 10 seniorskih ekipa osvojili su Pazarci, čiji dresu nosili Asmir Numanović, Tarik Numanović, Almir Dazdarević i Haris Ajdinović. Kod mlađih selekcija pobjedničke pehare osvojili su juniori Tutina, kadeti Starog Rasa i pionirski tim Pazar 3x3. Nagrade su uručene i najstarijim učesnicima turnira, Ismailu Ćosoviću i Seadu Spahiću, koji su igrali za Fener.